Što se tiče proizvodnje konzumnih jaja, u intenzivnoj, pa čak i u ekstenzivnoj proizvodnji danas se uglavnom koriste hibridne kokoši i to uglavnom kod nas na ovom našem području smeđe kokoši nesilice, koje nesu i ljudsku smeđe boje. No, međutim, neki naši uzgajivači na obiteljskim gospodarstvima koriste i naše izvorne pasmine kokoši. Tu imamo prije svega kokoš hrvaticu i dvije nove priznate pasmine, to je posavska kukmasta kokoš i križevačka kukmasta kokoš, koje također mogu koristiti za proizvodnju jaja u nekakvom ekstenzivnijem obliku na obiteljskom gospodarstvu, jer te kokoši nesu manji broj jaja, no međutim uzgajivači ih vole jer su dosta otporne i prilagodljive tom uzgoju na otvorenome, više nego zapravo ove kokoši hibridne koje su više za ovaj zatvoreni uzgoj, odnosno za onaj free range gdje mogu povremeno izaći van na zeleni ispust, ali evo naši uzgajivači više ti na malim gospodarstvima vjeruju u te autohtone, odnosno izvorne pasmine i to je dobro da se podržava njihov uzgoj, da taj njihov uzgoj i dalje ostaje jer one zapravo čuvaju na neki način tradiciju tog uzgoja.